Mi smo ove godine imali u agrarnom budžetu negdje oko 145 miliona dinara. Svega oko 1.130.000 dinara je opredeljeno za opštinu Leskovac, odnosno čitav Jablanički okrug. Vezano za regres za priplodnu stoku od 450 miliona dinara, ovde je opredeljeno negde oko 3 miliona dinara. Što se tiče podsticaja tova junadi, to je ona nova uredba koju smo ove godine kreirali, onih 7.000 dinara za utovljeno goveče, šareno, simentalsko i 3.000 dinara za ostale rase. Imali smo 150 miliona dinara u budžetu, opet je negde oko svega 264.000 završilo ovde. I to su zaista vrlo jaki razlozi zbog čega sam hteo da zajedno sa mojim kolegama dođemo ovde, da porazgovaramo sa vama, da čujemo od vas šta je razlog zbog čega se ono što može da se koristi, ne koristi i kako da vam pomognemo da i u onim ostalim segmentima koje omogućava budžet Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, više interesovanja stigne sa ovog područja i naravno više sredstava ovde dođe.